Poštovani gledalci, dobro večer, ja sam Branko Dakić, ovo su novosti K3 televizije. Evo najvažnijih vijesti. Da li je spreman atentat na Aleksandra Vučića? Dodik proziva, opozicija uzvraća udarac. Vučić najavljuje povećanja plata i penzija u Srbiji. Snažan zemljotres pogodio jutros Italiju, nema poginulih. Vrijeme sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Da li je oružje u Jajincima koje je pronađeno sinoć nedaleko od kuće roditelja predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića bilo namijenjeno za atentat na njega još uvijek nije poznato. Špekulacija je mnogo, a odgovora malo. Nije poznato ni čije je to oružje. Aleksandar Vučić kaže da vjeruje državnim službama. Čije je oružje koje je sinoć pronađeno nedaleko od kuće roditelja Aleksandra Vučića, premijera Srbije, još uvijek se ne zna. Bezbjednosne službe izuzeli su pronađeno oružje i večeras bi se trebalo znati da li postoje DNK uzorci koji bi bili ispitani. Srpski premijer rekao je danas novinarima u Beogradu da nema više saznanja osim onih koji su se pojavili u medijima. Sinoć su uzeti svi otisci, sve što je potrebno. Ja sam siguran da će se naći takozvani parcijalni DNK i da ćemo onda ustanoviti možda je tu neko slučajno nešto ostavio, možda je tu ne znam šta se dogodilo. Verujem da ćemo to tako da ustanovimo. A ako ne pronađemo ni parcijalni DNK, onda ćemo svi znati o čemu se radi. Tako da sve ćemo da znamo, ja mislim, večeras ne više. Tako da tad će svima da bude jasno. Pošto je gotovo nemoguće da nema parcijalnog DNK, jer neko je morao one metke u šine da stavi. Prosto, a nisu to baš sve doktori nauka da bi mogli sve to tako da izvedu. A ako ne nađemo ništa, onda mi je jasno o čemu se radi. O cijeloj situaciji Vučić je razgovarao sa direktorom BIA, ali istakao da ne vjeruje da je riječ o atentatu. Ja nemam ni jedan dokaz da je neko hteo da me ubije ili bilo što, ni jedan dokaz nemam. Čudno je mjesto izabrano, možda se slučajno poklopilo, ko će ga znati. Ništa o tome ne znam. Bilo je nekih najava ranije što smo nalazili u papirima, ali to je onako, kako bih vam rekao, naklapanje službi bez direktnih dokaza kakve sam video za Crnu Goru. Odgovarajući na pitanje da li se osjeća bezbjedno, srpski premijer je poručio da vjeruje državnim službama. Jedini problem je što su ljudi iz mog obezbjeđenja u koje ja imam povjerenje rekli da je to idealno mjesto, da bi ga i oni izabrali. To je bilo jedino mjesto, rekao je Vučić. Srpski premijer se dotakao i slučaja koji se desio u Crnoj Gori. Navodeći da je svojim ušima i očima vidio i čuo dokaze za čudna zbivanja u Crnoj Gori, Vučić je rekao da nije ubica i da neće da učestvuje u ubistvima. Moj je posao da se bavim istinom. I nisam ubica i neću da učestvujem u ubistvima. Bolje je da budete ubijeni nego da ubijate nekoga. I zato sam reagovao povodom Crne Gore gde sam imao čiste dokaze kao suza, gde sam ja video svojim očima, nije mi prepričavao niko od ovog ili od onog, i ja čuo svojim ušima razgovor ljudi. Nisam bio zadovoljan transkriptima, tražio sam da čujem svojim ušima. Tek kada sam to čuo, onda sam smeo da izađem pred vas. Upitan za proslavu Noći vještica u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država i priči da su američki marinci bili obučeni kao fantomi, da su nosili majice Savamala Demolition Team i uzvikivali najružnije stvari o njemu, Vučić je rekao da su ga službe obavijestile o tome i da ako je to tačno, ništa drugo nije ni očekivao od tupavog humora američkih marinaca. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da službe bezbjednosti duguju odgovore na mnoga pitanja u vezi sa pronalaskom arsenala oružja u blizini porodične kuće premijera Srbije Aleksandra Vučića. Naime, mesto je izvanredno. Tu zaista Aleksandar kad ide kod oca, tu mora se skoro stane da bi se skrenulo desno. A opet ostaviti auto tako na putu koji, koliko se ja sećam, njime može se ode samo do onog stadiona gore ili do livade gde se nalazi spomenik u Jajincima, ostaviti ga tako da mogu i organi reda i bezbednosti da im postane sumnjivo zašto tu stoji. Znači da je nešto zakazalo u organizaciji, a da je stvar veoma ozbiljna i da nam službe bezbednosti duguju odgovore na mnoga pitanja. Svi oni koji su odgovorni za bezbednost predsjednika vlade, za bezbednost svih nas na kraju krajeva,
trebalo bi da se time pozabave mnogo više nego da, na primjer, znaju ko je s kim razgovarao i o čemu je razgovarao, a da ne znaju da je tako nešto moguće, da je tako nešto pripremljeno. Dakle, to nije oružje, to je oružje protiv oklopa. Znači, nije to ni pištolj, ni puška. Ovo je bilo protiv oklopa usmereno na neki auto koji je zaštićen i Aleksandar tu zaista jedini dolazi. Mislim da je stvar ozbiljnija za stanje u državi. Ako tako nešto može da se desi, onda je očigledno da mnogi ljudi ne rade svoj posao kako treba. Mnogo se špekuliše u javnosti Republike Srpske hoće li ili ne biti rekonstrukcije vlade Republike Srpske. Predsjednik Republike Milorad Dodik danas je rekao da nema potrebe za rekonstrukcijom. On je objasnio da je zadovoljan kako ona funkcioniše, tvrdeći da ne postoji nikakvi problemi zbog kojih bi se bilo šta mijenjalo u buduće. Pa nećete uspjeti da nametnete to temu. Dakle, kad mi odlučimo da o pitanju vlade razgovaramo, mi ćemo o tome razgovarati. Na vaše pitanje to nas neće inicirati. Vjerujem da nema ni interesa osim vaših urednika da to pitanje potenciraju. Vlada stabilno radi i funkcioniše i nema nijednog razloga da dnevni red stavljamo na funkcionisanje vlade. Pogotovo nakon ovakvih izbornih rezultata na lokalnom nivou, u čemu je vlada značajno doprinjela svojim radom upravo da se stvori jedan ambijent i atmosfera za ovako dobru pobjedu. Dakle, vlada na dnevnom redu SNSD-a nije bilo kako pitanje položaja, rekonstrukcije ili bilo čega u vladi. Vlada ima definitivno našu podršku i sad nam je potrebna vlada kako bi sa našim novo izabranim ljudima na najbolji mogući način kreirala nove politike. I zato niti je racionalno, niti je potrebno da postavljamo pitanje te vrste. A pobjednici proteklih lokalnih izbora još čestito nisu ni sjeli u svoje fotelje, a izborna kampanja za opšte, čini se, već počinje. Poveo ju je lider SNSD-a Milorad Dodik poručivši građanima za koga trebaju, odnosno za koga ne da glasaju. Iz opozicije stiže ekspresan odgovor. Tradicionalno teži izbori nego opšti izbori. Idemo na tome mi gradimo naš optimizam za sljedeće izbore. 18. godine srpski narod ne smije izabrati nikoga ko bi bio u zajedničkim institucijama i mogao da bude u bilo kakvom smislu odmetnik od onoga što jeste veoma jasna politika pozicije Republike Srpske u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Da li zato što nisu prenijeli nijednu nadležnost na nivo Bosne i Hercegovine? Da li je to odmetništvo? Da li zato što su korektno radili svoj posao? I da li zato što nisu htjeli da budu podanici sluge Milorada Dodika? I nisu htjeli da budu dio jedne kriminalne i koruptivne hobotnice koja je kontrolisala kompletan aparat javni aparat u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik ne daje odgovor na ključno pitanje zašto su ti ljudi odmetnici. Da li zato što su učestvovali u ratu od 92. do 95. godine dok je on i njemu slični dok su se bavili švercom? Da li su odmetnici samo zato što nisu njegovi poslušnici i nisu dio ove hobotnice koja se bavila svim samo ne interesima građana Republike Srpske? A SNSD će nakon velike pobjede na lokalnim izborima nastaviti da gradi svoju politiku s ciljem da 2018. godine osvoji apsolutnu većinu. Poručio je ovo nakon današnjeg izvršnog komiteta u Banja Luci predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Na sastanku su bili prisutni svi novoizabrani gradonačelnici i načelnici ove partije. Zajedno sa koalicionim partnerima, SP-om i DNS-om, osvojili su 44 načelnička, odnosno gradonačelnička mandata. Da razloga za zadovoljstvo imaju u SNSD-u, to je neosporno. Ovogodišnji lokalni izbori donijeli su im apsolutnu pobjedu. Danas je onima koji će naredne 4 godine voditi opštine i gradove, predsjednik socijaldemokrata Milorad Dodik dao putokaze kako bi trebali da rade. On očekuje da će im gradonačelničko mjesto na kraju pripasti u Bijeljini i, kako je rekao, još nekim opštinama. Mislim da ćemo isto toliko opština imati skupštinske većine, možda u nekim broju više nego što smo osvojili načelnike i gradonačelnike. Danas smo sastali da dogovorimo naše politike kako ćemo se ponašati u pogledu konstituisanja opštinskih skupština, preuzimanja načelničkih i gradonačelničkih dužnosti i da predočimo politike koje SNSD će voditi u pogledu stabilizacije prije svega lokalnih zajednica tamo gdje smo mi kao partija zajedno s koalicijnim partnerima dobili podršku narodu.
Sa dobijenih 202.000 glasova na lokalnim izborima u vladajućoj stranci napominju da im je ovo najbolji rezultat do sada. Novo izabrani gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, koji bi za nekoliko dana trebalo i zvanično da sjedne u gradonačelničku fotelju, istakao je da sve pripreme oko preuzimanja mandata teku uredno. On je dodao i da je postignut koalicioni sporazum. Očekujemo da sutra opštinski odbor DNS-a još potvrdi. SNSD, Socijalistička partija Ujedinjena Srpska i pripadnik nacionalnih manjina su potvrdili koalicioni sporazum i mi bismo u četvrtak ili petak mogli imati i potpis koalicionog sporazuma o vršenju lokalne vlasti u naredne 4 godine. Već smo u ranoj fazi pripreme komunalnih planova za iduću godinu, u ranoj fazi pripreme budžeta i nekih drugih lokalnih pitanja koja su od razvojnog značaja, kako bismo u novembru i decembru, kada sve stiže u planiranju za iduću godinu, kad je riječ u gradu Banja Luci, odbornicima i javnosti mogli predložiti osnovne politike koje se tiču 2017. i onih godina koje dolazi. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je da su u stranci uveliko pripremaju politike i za opšte izbore 2018. godine. I naš cilj je da 2018. godine dobijemo apsolutnu većinu, to znači preko 50% podrške na svim kandidatskim pozicijama kojima se budemo kandidovali. Naravno, zajedno sa koalicijnim partnerima. Naravno da izborni sistem u Bosni i Hercegovini je potpuno u nekom vrsti kolapsa, jer nakon izbora trebalo je već da se dese preuzimanja na lokalnom nivou kako bi ljudi mogli da pristupi svojim odgovornostima. Naravno, kao što znate, još uvijek nismo dobili sve i teče rok još uvijek za neke aktivnosti u izbornom procesu. Ali vjerujemo da je tome kraj i da će brzo moći da se pristupi konstituisanju opštinskih i gradskih skupština. Dodik je najavio da će idući sastanak sa gradonačelnicima i načelnicima SNSD-a u Srpskoj biti organizovan na proljeće. Kao predsjednik Republike Srpske, on će sutra otputovati u višednevnu posjetu Kini, gdje će prisustvovati privrednom forumu i sastati se sa potpredsjednikom kineske vlade. Cilj je privredna saradnja, te će se pokušati privući kineski preduzetnici da ulažu u Srpsku. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović izjavio je da je PDP zadovoljan sa 63.000 osvojenih glasova na lokalnim izborima, ali da je analiza pokazala da je ta stranka u Bijeljini i Trebinju osvojila više glasova nego zajedno u Banja Luci, Doboju, Zvorniku i Prijedoru, zbog čega će uslijediti raspuštanje i promjene u određenim odborima. Interesantno je da smo u Bijeljini i Trebinju osvojili 11.723 glasa, a u Banja Luci, Doboju, Zvorniku i Prijedoru samo 11.400. Treba naglasiti da u Bijeljinu i Trebinju postoji 140.000 birača, a u ova 4 grada njih 400. Za 10 dana bit će održana sjednica glavnog odbora PDP-a i mi smo već preduzeli neke mjere, naveo je Borenović. On je novinarima nakon sjednice predsjedništva PDP-a koja je danas održana u Bijeljini rekao da je PDP ostvario najbolji rezultat u Bijeljini sa osvojenih 8.300 glasova. Danas smo pohvalili rad 20 opštinskih i gradskih odbora PDP-a, a trebalo bi uzeti u obzir da je PDP imao i unutar partijske izbore i da su se ljudi koji sada vode partiju okupili prije nešto manje od godinu dana. Nismo zadovoljni rezultatima za načelnike i gradonačelnike i to ćemo analizirati na našim koalicionim partnerima, naveo je Borenović. A i dalje je teško i neizvjesno zdravstveno stanje novorođenčeta iz Gornjih Podgradaca kod Gradiške, čija je majka preminula na porođaju, potvrđeno je srni u klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Preduzimaju se sve potrebne mjere za stabilizaciju zdravstvenog stanja novorođenčeta. Sve daljnje prognoze za novorođenče su neizvjesne, rekla je dežurni ljekar u klinici Dragica Jojić. Ona je podsjetila da je novorođenče u petak 28. oktobra iz opšte bolnice Gradiška primljeno na UKC u odjeljenje intenzivne njege i terapije sa teškim kliničkim stanjem. Majka novorođenčeta, Jovana Šinik, primljena je utorak 25. oktobra u opštu bolnicu u Gradišci na ginekološko-akušersko odjeljenje, a porođaj je obavljen 27. oktobra oko 14 časova i 30 minuta, nakon čega je Šinikova preminula. Hypo Alpe Adria banka Banja Luka od sutra će poslovati pod novim imenom i brendom Adico banka. Novi brend i poslovnu filozofiju sutra će na konferenciji za novinare predstaviti direktor banke Mario Ivanković i član uprave Adico grupe Razvan Munateu. Konferencija za novinare biće održana u 11 časova u Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske u Banja Luci, najavljeno je iz Hypo banke. A povodom Svjetskog dana štednje, Nova banka Banja Luka ugostit će sutra 2 razreda prvačića iz Banja Lučke osnovne škole Branko Radičević. Predstavnici banke razgovarat će sa mališanima o štednji i poslovima u banci, a bit će upriličeno i druženje sa maskotom banke Novišom, koji će gostima uručiti prigodne poklone.
Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je povećanje plata budžetskim korisnicima u Srbiji u prosjeku od 5-7%. Vučić je na konferenciji za novinare u vladi Srbije rekao da je sa MMF-om postignut dogovor da se prosvjetarima plate povećaju za 6-7%, dok će za 5% plate biti uvećane zdravstvenim radnicima, policiji, vojsci i zaposlenima u ustanovama kulture. Premijer Aleksandar Vučić je na konferenciji za novinare u vladi Srbije rekao da se nikom plata neće povećati za manje od 5% i dodao da se širi osnova za povećanja. Gotovo svi direktori javnih preduzeća koji postižu slabe rezultate bit će smijenjeni do kraja godine, najavio je premijer Vučić. Bit će smijenjeni u javnim preduzećima gotovo svi, veoma brzo, prije nove godine, rekao je Vučić na konferenciji za novinare, na pitanje da li će odgovarati direktori javnih preduzeća koji loše posluju. Upitan na koga misli, Vučić je rekao da je bio dovoljno jasan. Nastavnicima, učiteljima, ljudima u prosveti između 6-7% bit će uvećane plate. Lekarima, medicinskim sestrama, zdravstvenom osoblju 5%, policajcima, svim zaposlenim u policiji 5%, vojsci, vojnicima, dakle 5%. Prema Vučićevim riječima, velika borba bila je da se policiji i vojsci povećaju plate. A onda kad su vidjeli da sam rešen bio da napustim, onda su pristali ljudi. Tako da policajci i vojnici imaće 5% trajnog povećanja, socijalne ustanove 5%, širimo osnovu onih kojima povećamo, radnici u kulturi, dakle u svim našim ustanovama kulture, pozorišta, muzeji 5%. O radnicima u pravosuđu treba da vidimo narednih dana, jer oni imaju pomalo čudne zahteve, dakle reč je o ovih 16.000 očuvarima zatvora, 4.000, 3.900 i 12.000 sudskih zapisničara i svih ostalih radnika koji inače imaju najniže plate. Oni sami da nam se izjasne, hoće li da im povećamo za 5% ili hoće da im damo nešto jednokratno. Kada je riječ o penzionerima, kojih je oko 1.780.000, vlada će za 2016. isplatiti po 5-6.000 dinara pomoći svakom linearno, i to u narednih nekoliko nedelja. Mi ćemo za ovu godinu, za 2016. isplatiti vrlo brzo u naredne 3-4 nedelje po 5-6.000 dinara našim penzionerima. Ne znam još tačno, moramo da proverimo u budžetu, svakom linearno. Mislimo da je to veoma važno zbog siromašnih ljudi, ali to nije sve. Ići ćemo i na povećanje penzija od 1. januara, koje će, nadam se, biti veće. Da li će biti 1,5 ili 1,7, vidjet ćemo i sami u zavisnosti od prostora koji nam ostane. Premijer je rekao da su razgovori sa Međunarodnim monetarnim fondom bili dugi i teški, ali uspješni, što je potvrdio i ministar financija. Cilj programa je, setite se, da ćemo od 2018. godine moći ne samo da se vratimo na prethodne dohotke, nego da imamo održivi, inkluzivni rast za sve. Podsjetio je da je dogovor sa MMF-om bio da 3 godine budu zamrznute plate i penzije, dodajući da su one već povećane prošle godine. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i makedonski predsjednik Đorđe Ivanov danas su u Pančevu posadili drvo prijateljstva i prisustvovali svečanoj akademiji povodom 70 godina od doseljavanja Makedonaca u Vojvodinu. Nikolić je na akademiji u Centru za kulturu istakao da makedonska nacionalna manjina u Srbiji ima punu podršku u ostvarivanju svojih prava i očuvanju kulturnog i nacionalnog identiteta. On je rekao da je Srbija kao samostalna država omogućila daleko veća prava pripadnicima nacionalnih manjina od onih koji u svom zakonodavstvu imaju druge države Evrope. Nikolić je precizirao da je osim srpskog, makedonski jezik zvanični službeni jezik u mjestima Jabuka, Pančevo, Dužine i Pladište. U Modriči je sinoć održano 23. finale odbojkaškog kupa Republike Srpske. U finalu su se sastale ekipe Modriča Optimije i Mladosti iz Brčkog. Pobjednik 23. finala je ekipa Brčko, koja je domaćine savladala rezultatom 1-3. U 23. finalu odbojkaškog kupa Republike Srpske snage su odmerili Modriča Optima i Mladost Brčko. U prvom setu bilo je neizvesno, ali su gosti koji su i važili za favorite set završili u svoju korist rezultatom 20:25. Drugi period igre Modričani su bili bolji i pokazali da njihova mladost može protiv iskusnih Brčaka i domaćini set završavaju svoju korist rezultatom 25:20. Brčaci su dominirali u trećem setu koji završava sa 7:25.
U poslednjem periodu igre Modričani se vraćaju u formu i do samog kraja je bilo neizvesno, ali gosti ipak osvajaju ovaj set rezultatom 22-25, što ih je po šesti put za redom dovelo do samog vrha u ovom takmičenju. Teška utakmica za nas, znači osjećanja su malo tu izmiješana jer u principu ekipa Modriče realno je dosta mlada ekipa, dosta slabija ekipa od nas koja je danas odigrala vrhunski. Znači, pohvalio bih sve momke znači, na jednoj strašno borbenoj utakmici gdje su dali svi 100% sebe. Mi smo otvorili dobru utakmicu, poveli smo 6-0, ja mislim čak da je bilo. Tu smo već malo posustali, oni su iskoristili bukvalno svaki naš pad, svako naše znači, opuštanje, tako da svaka čast ekipi Modriče. Sa druge strane, odlična organizacija završnog turnira. Modriča nije uspela stići do 10. trofeja u Kupu Republike Srpske, ali nisu razočarani srebrnom medaljom. Obje ekipe su stvarno pružile svoj maksimum. Ja sam ponosan na svoju ekipu, ponosan sam na ove mlade momke koji su se suprotstavili velikom favoritu ekipi Mladosti iz Brčkog i smatram da je stvarno jedna velika, velika svjetla budućnost ispred njih. Tehničar Mladosti Žarko Kistić proglašen je najboljim odbojkašem 23. finala Kupa Republike Srpske. Kod svaku finale koje se igra je posebno nosi draž. Čestitao bi prije svega ekipi Modriče, sjajni momci na njihovoj požrtvovanosti, borbi, atmosfera, ponovo Modriči zavladala. Kako se ja pamtim kad sam bio dijete, kad sam nekad igrao i to je stvarno lijepo vidjeti. Ovo priznanje je samo došlo kao nekog plod rada našeg prvog kolektivnog i onda zajedničkog. Igrali smo, kako smo odigrali ovu utakmicu, nismo na nekom dobrom nivou, ali pobjeda je za nas 3-1 bila jedna velika satisfakcija da kažemo da smo protiv ove ekipe pokazali jednu igru od 70-80%. Kulturno-sportski centar u Modriči bio je pun, što znači da se odbojka sigurnim koracima, zahvaljujući Modričkoj mladoj ekipi, vraća u ovaj grad koji važi za kolevku ovog sporta. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra nas očekuje svježe i umjereno oblačno vrijeme uz sunčane periode, na jugu sunčano i vjetrovito. Jutro u Republici Srpskoj sutra hladno i umjereno oblačno, na istoku pretežno oblačno. Tokom dana svježe i pretežno sunčano vrijeme uz malu oblačnost, a na istoku ostaje nešto oblačnije uz sunčane periode. U Hercegovini sunčano i malo toplije, ali i vjetrovito. Vjetar u većini predjela slab do umjeren, sjeverni, u Hercegovini umjerena do jaka bura. Dnevna temperatura danas se kretala od 11 do 19 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 9 do 14. U utorak tokom dana pretežno sunčano i svježije vrijeme, dnevna temperatura vazduha od 10 do 15 stepeni. U srijedu jutro hladno, a tokom dana toplije uz sunčane periode i postepeno na oblačenje, dnevna temperatura vazduha od 13 do 18 stepeni. U četvrtak zahlađenje sa kišom, a na planinama i sa snijegom, maksimalna temperatura vazduha od 7 do 15 stepeni Celsijusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Da li je spreman atentat na Aleksandra Vučića? Dodik proziva, opozicija uzvraća udarac. Vučić najavljuje povećanja plata i penzija u Srbiji. Snažan zemljotres pogodio jutros Italiju, nema poginulih. Vrijeme sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Toliko u nedjeljnom izdanju novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatan ostatak večeri.